Transfuzija krvi sa Vojno-medicinskog fakulteta iz Beograda svake godine u oktobru mesecu u saradnji sa opštinskom organizacijom Crvenog krsta Vrnjačka Banja organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Svojevremeno ove akcije su bile u hotelu Breza, a poslednjih nekoliko godina organizuju se u saradnji sa Fakultetom za hotelijerstvo i turizam. U okviru oktobarske manifestacije humanosti, saradnje i prijateljstva, koju tradicionalno organizujemo u drugoj polovini oktobra meseca, danas smo u dogovoru sa studentskom organizacijom našeg fakulteta, sa podružnicima Crvenog krsta iz policijske uprave i elektrodistribucije organizirali ovu tradicionalnu akciju. Moram da kažem da je odziv za ova dva sata, koliko akcija traje, izvanredan. Ima već negde oko 40 davalaca krvi koji su se uredno javili. Najviše među njima su naši mladi, naši studenti koji su se veoma rado odazvali našem pozivu i evo sa zadovoljstvom mogu da kažem da su se odazvali zajedno na poziv i Vojno-medicinska akademija, odnosno njihove službe za transfuziju krvi s kojom organizujemo u toku godine ovu akciju. Na ovaj način opštinska organizacija Crvenog krsta Vrnjačka Banja svake godine obezbedi između 40 i 60 jedinica krvi za naše sugrađane koji se leče na Vojno-medicinskoj akademiji. Do kraja godine Crveni krst planirao je još dve akcije dobrovoljnog davanja krvi, čime će ispuniti plan za 2017. godinu. A sutra, 21. oktobra, opštinska organizacija Crvenog krsta Vrnjačka Banja svečanom sednicom obeležit će 102. godinu postojanja. Obeležit ćemo pre svega svečanom sednicom koja će početi u 11 sati, na kojoj ćemo podneti svečani referat koji će nositi simboličan naziv Crveni krst Vrnjačke Banje na putu humanosti u svoj novi drugi vek. Svečanoj sednici, pored predstavnika lokalne samouprave, prisustvovaće dobrovoljni davaoci krvi i gosti iz Makedonije, Bugarske, Rumunije, Bosne i Hercegovine i sa Kosova i Metohije.